Majd mondjuk 3, 2, 1-re. 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, lehet. 5, Na srpskom. 3, 4, 5, Belu majicu. 7, Majicu za belu. 8, 9, 10, 15 másodperc. 12, 13, 14, Engedj! 15, 16, 17, 30. 19, 20, 21, Ez az. Nyugodtan kérde pihenni kicsit. 20 másodperc még marad. Nyugodtan engedte pihenni kicsit. gyere, 15. Kezdjen. 24, 25, 26, 10. 27, 28, 5. Hagyja, hagyja. 4. 3. 2. 1. Elég. Ez az. 30, Sad mogu... 45. Što sad došlo? Tu mi je to u ovome, u torbi. A ja idem daš. 30 másodperc. Radili su u cijelina, gdje svi mogu što se govori, nekad samo su dobro. A možda bi ipak učinio? Még 20. Ne, ja izabio Ljubotno imate, ljubotno. Možda ste do... 15. Ne, mora da ga spusti skoro. Mora. Čekaj, ovo je... Mora. Musa je da tega biti. Pieto, leve, le. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bravo. Google je. Bravo. 3. Bravo je. Bravo. 5, 45. 6, Google je, ne šta tu vezi. Bravo. Google je rekao vesel sve. Bravo je. 30. Bravo. Sad da kazali tiče ljubotno. Még 20. Bravo. Google je. 15. 11, Google je. 10. 12, 5. Pusti maga, da uđe jedan radi. Koliko? 13. Ovo je zadnje. Zadnji. 5 minut. Sudina vrlo. Ovo im je vezano. Što su? Sad će biti još gotovo. Imate već gotovo. 30. 20. 19. 10. Ne, Angela, šut, Angela. 5, 4, 3, 2, 1, le. Nagyobb tártás. Mindjárt pedig. Bravo! 3. Mindjárt rá. Nagyobb tártás dávaj. Mindjárt rá muszáj írni ilyenek, jó? Ázadszak. Mindjárt rá. Nem baj, nyugodtan. 30. Nagyon jó. Nagyon jó megy. Hagyj. Sírok szám. Még 20. Mindjárt rá. Még egyet, megvan azt a kupinát. 15.
10. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Ez a például. Koliko je bilo? 13. Trebaš da imaš 3 ponavlja svako da si vas da bude zvanično. A sad je tek prvi krug, 2 kruga imaš. I to smije uđe, te 2 vezne na danče, da se Ajde se sačekaj samo tamo. Ivo. Hornic, maša, pec. Koliko treba razlika? To je tako što ne sada danas. Sve ne, ok, ti možeš da prelezi. Pektiz, maša, pec. Njolc, 7, 8, 9, 4, 2, 1. Može ga ti u Andriji? Bravo. Sad, primjer danas je tako li ima. 6. Neće. Ti hvata da stije. 7. Hormic. 8. Bravo. Bravo. Kus maša pec. Iza Bravo. ne, nek ti maša pec.